Valjevski odbojkaši tri kola pre kraja obezbedili su opstanak u prvoj ligi. U prošlom kolu Vanula 14 savladao je Kosovsku Mitrovicu sa 3-2, pa su valjevski odbojkaši na osmoj poziciji sa 25 bodova, 12 više od devetoplasirane Jagodine. U narednom kolu valjevski tim putuje u goste ekipi Bavanište, koja je pretposlednja na tabeli. Kako je najavio trener Vanula 14 Mirko Ristović, sve utakmice do kraja prvenstva neće imati rezultatski značaj, pa će šansu dobiti mlađi igrači ponikli u školi odbojke. Valjevske odbojkašice također su zabeležile sa maksimalnih 3-0 pobedu u Ivanjici i to je treća prvenstvena pobeda valjevskog tima. Ekipa ove godine neće moći da zadrži prvoligaški status, ali je svakako stvorena dobra osnova od mlađih igračica. U narednom kolu odbojkaški klub Valjevo bit će domaćin ekipi Smedereva. Utakmica se igra u nedelju od 18 sati u hali Student. I valjevski rukometaši domaćini su ovog vikenda. U 15. kolu na svom terenu dočekaće ekipu Šamota, koja je trenutno drugoplasirana ekipa sa velikim ambicijama da se bori za ulazak u viši rang takmičenja. U Valjevu u nedelju u 18 časova dolazi drugoplasirana ekipa na tabeli, to je ekipa Šamota, koja je najozbiljniji pretendent uz Dinamo iz Pančeva, koji je već praktično i plasirao u Super A ligu. Znači, Šamot i Obilić su te dve ekipe koje jure, da tako kažem, to drugo mjesto. Mi u ovom vikenda, znači, gostujemo Šamot, a već sljedećeg vikenda idemo baš u goste Obiliću, tako da ćemo protiv ta dva, da tako kažem, izrazita favorita dati sigurno sve u sebe i pokušati, pokaže doslovno, da im pružimo otpor i da to iskoristimo da ovi mladi igrači što bolje uigraju i steknu iskustvo koje će im trebati u narednom periodu. Utakmica se igra u nedelju od 18 sati u Valjevskoj hali sportova.